Da ti kažem nešto što već znaš, svijet nije ružičast. To je vrlo zlo i opasno mjesto i ne zanima ga koliko si jak, ali spustit će te na koljena i držati dole zauvijek ako to dopustiš. Niko te neće udati tako jako kao život, ali nije važno koliko si jako udaren, već je važno koliko te jako mogu udariti, a da se nastaviš krijetati koliko možeš primiti, a da nastaviš ići naprijed, tako se pobjeđuje.